Dobar pozdrav, dobar dan, lijep pozdrav svima. Nadam se da me čujete dobro. Hvala Katarina, hvala Centru za digitalnu izgradnju Hrvatska na ovoj super organizaciji i hvala Moniki na ovoj zanimljivoj temi koju mi je dala da organiziram za panel. Jako teško, jako izazovno. Što je to Structural Engineering 4.0? Ja ću probati zajedno sa svojim kolegama danas objasniti na ovom panelu. Ono što mi je samo za početak bilo, kad bi sad svima postavili ovdje pitanje što je to što je zadnjih par godina obilježilo pokretanje te digitalizacije neke, vjerojatno bi to bila dva pitanja. Prvo pitanje je bilo koji je to događaj koji je pokrenuo cijelu digitalizaciju. Svi bi vjerojatno rekli korona, a šta je se dogodilo usred korone? To je bio onaj potres koji je nama statičarima ili konstrukterima bio jako važan. Ja neću pričati večeras o negativnim temama sa svojim kolegama, probaj se bazirati na one dvije riječi, to su konstrukcije i digitalizacija, ali zato su oni sa mnom tu, da prođemo ove teme i da damo neki osvrt kako to mi inženjeri vidimo u našoj praksi. Pa ja bih molio samo kratko da se predstave, ne znam me čujete. Sa mnom su David, Mislav i Antun. Davide, vi ste? Projektant konstrukcija, voditelj ureda projektantskog konstrukterskog dijela u studiju Arhing. Mislav Stepinac, Građevinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, docent na katedri za betonske i zidane konstrukcije. I Antun Tankosić, direktor u tvrtki Krobim. Hvala vam. Krenut ću za početak, kako sam rekao, spomenuli smo taj potres, krenut ću Davide od vas. Mi smo pratili, ja sam barem pratio osobno što ste vi radili za vrijeme potresa, nesebično ste dijelili svoje znanje, čak ste davali neke besplatne konzultacije i koliko sam upoznat, jako puno potresnih obnova, ajmo reći obnova nakon potresa se obavili. Ono što je meni tu zanimljivo i što mislim da će svima biti zanimljivo, što ste vi tamo sve radili, jeste li koristili neke tehnologije? To je ipak malo kompleksnija priča, pogotovo zato što ste vi radili na nekim zahtjevnijim projektima. Istina, tako je. Što se tiče potresa i što se tiče ovih konzultacija i tako to je recimo jedna od stvari koje, mi smo jedna od rijetkih tvrtki koja se bavila s projektiranjem, odnosno rekonstrukcijama i potresnim obnovama prije nego što se potres dogodio. Tako da u biti ta razina znanja općenito struke naše u tom dijelu je bila relativno niska i zbog velike količine posla koji se dogodio naglo je u biti to bila ideja da se jednostavno proširi taj krug i da se i drugim projektantima da prilika da se bave s tim, da se obavi taj dio posla s više ljudi. Ako se dobro sjećam, rekli ste mi da ste napravili nekih ukupno oko 30 crkvi potresnih obnova, tak nešto zajedno s vašim partnerima. Što je tamo sve, što je zapravo najbitnija stvar za obnoviti jednu crkvu? Recimo, koji je pristup početni kad krenete? Da li trebate nešto od tehnologija? Što ste koristili tu? Softveri ili laserska skeniranja, mislim, to je... Ok, znači recimo u tih zadnjih 3-4 godine bilo je između 30-40 sakralnih građevina, više stambenih zgrada, zgrada javne namjene, svega je bilo, ali recimo da baš što se tiče crkvi, tu smo u biti, kad se krene od početka, od vizitacija, od arhivske građe i svih tih propitivanja, ispitivanja, na kraju se dolazi do laserskog skeniranja gdje smo u biti svaku građevinu poskenirali i koristili smo fotogrametrijske modele jer jednostavno odlazak na lokaciju da nije toga bilo, bi iziskivao da odemo na lokaciju 10 do 15 puta, a mi smo to smanjili na 2 do 3 puta, ovisno u kojoj smo fazi projekta bili. Recimo, to nam je jako puno olakšalo rad. Pretpostavljam da je na kraju onda ono što svim statičarima zanimljivo, kad otvorite taj model možete vidjeti, izmjeriti i one male pukotne, odnosno najmanje, a pogotovo prepoznati one bitne koje možda niste ni vidjeli. Pa evo, nama je u biti bilo najbitnije snaći se uopće i u količini građevina i onda se i one počnu miješati jedna s drugom, da smo u biti virtualno u svakom trenutku možemo biti tamo. Što se tiče pukotina, da, i što se tiče same potvrde onoga što vidiš na terenu, dođeš, pogledaš, shvatiš neke mehanizme, što se događa i onda kad se snimi, onda ti ta snimka to potvrdi. Mogu li se takvi neki kompleksni proračuni provoditi sa nekim običnim softverom, ali ste morali ipak neke
malo specijaliziraniji softvere koriste? Pa evo, ovisno o tipu konstrukcije, ako se radi o nekim svođenim konstrukcijama, onda smo tu u biti implementirali jedan talijanski softver, Histra se zove, koji radi istovremeno nelinearni statički proračun koji lovi in-plane i out-of-plane ponašanje zidova, što je recimo u ostalim komercijalnim softverima u biti nije obuhvaćeno. Vidim da Mislav prati pomno sve ovo što pričamo. Vaš rad sam isto pratio zadnjih par godina, obzirom na jedan vrlo zanimljiv projekt koji ste radili. Radi se o projektu Ares. Možete samo svim onim koji ne znaju kratko par crta reći o čemu se radi? Može, evo. Uglavnom ovaj projekt zove se Assessment of Existing Buildings, skraćeno. Pa jedna, ne znam kako bi to rekao, ali specifičnost ovog projekta je da je on napisan prije potresa. Znači, znanstvena zajednica zna zapravo koja je problematika cijelog našeg izgrađene okoline i zna se da postoje ogromni problemi koji su se sad nakon potresa ispostavili da su istiniti kod same procjene stanja. Znači, projekt je baziran na znanstvenom pristupu, a također na upotrebi modernih tehnologija i sveukupnog znanja, svjetskog znanja, ne samo našeg znanja, kako bi zapravo dobili potrebnu, točnu, istinitu procjenu stanja postojećih konstrukcija. Tu govorim ne samo o geometriji, nego i o definiciji karakteristika materijala i svega ostaloga. To je mislim da su svi projektanti, svi inženjeri zapravo vrlo, evo ga, vidite i ovaj slajd, s čim se mi sve bavimo. Nije to samo čista tehničko znanje, Rekli bi moji kolege arhitekti, jedan klik, jel? Ne znam, ja sam napravio ovaj slajd, bavimo se hrvatskom filozofijom na kraju krajeva, bavimo se psihologijom, bavimo se svim ostalima što nije u domeni našeg obrazovanja. Tako da svi koji su bili u procjenama stanja nakon potresa vidjeli su da zapravo nije procjena stanja čisto tehničko znanje koje nam je potrebno. Ali naravno, kada pređemo iz čisto onog brzog procjene stanja, pregleda građevine, potrebno nam je sveukupno znanje, a tu nam mogu olakšati moderne tehnologije, odnosno digitalizacija. Ok. Vratit ćemo se još malo na ovu temu u kasnijim koracima. Htio bi se nadovezati samo još i pitati Antuna. Ono što sam uspio saznati o vama, vi niste bili usko vezani za potres, koliko znam, ali sve ove tehnologije, recimo, ne znam, sva laserska skeniranja u vašoj domeni konstrukcija, odnosno čeličnih konstrukcija izvođenju, čine jako veliku ulogu obzirom na preciznost koju sam čelik kao takav zahtjeva. Jel nam možete vi malo reći općenito o nekom vašem iskustvu s tim? Pa evo, nažalost ili na sreću nismo imali prilike sudjelovati u potresima obnove, ali kao što si Gorane rekao, koristimo se svakodnevno s nekim od tehnologija o kojima su kolege ranije pričali. Mi se bavimo računalnim modeliranjem čeličnih konstrukcija i vrlo često sudjelujemo na projektima rekonstrukcije i nadogradnje postojećih građevina, čiji se modeli izrađuju uz pomoć laserskog skeniranja. Lasersko skeniranje ne koristimo samo kod projekata rekonstrukcije, nego kod izgradnje novih građevina gdje snimamo prethodne radove kako bi se predfabricirani elementi prije dovoza na gradilište u radionici prilagodili. Ja. Kada govorimo iz aspekta čeličnih konstrukcija, to bude najčešće snimanje temelja ili armirano-betonskih stijena na koji se spajaju čelične grede. Nadalje, na zapadnim tržištima je posebno zastupljeno lasersko snimanje betonskih elemenata kao priprema za bravarske radove. Recimo, ukoliko želimo izbjeći prepravke na gradilištima, i to najčešće zbog zaštite, antikorozivne zaštite, pogotovo ako govorimo o plastificiranju ili pocinčavanju, onda se snimaju betonska stubišta na koje dolazi čelične ograde i recimo betonski balkoni. Point cloud modeli su nam jako interesantni iz aspekta montaže čeličnih konstrukcija, zato što ako se model ispravno interpretira,
može se postići jako velika preciznost što je u skladu sa tolerancijama u montaži čeličnih konstrukcija. Za vas kao projektanta to je zapravo ulazni podatak, daje vam informacije koje vam omogućavaju da vaš konačni proizvod bude točan, ispravan, odnosno da izbjegnemo neke daljnje greške na gradilištu. Vi koristite potpuno BIM, ali prilikom nekog istraživanja susreo sam tamo da ste čak i na prošlogodišnjoj prezentaciji spominjali da radite kompletno u virtualnom okruženju sa svojim suradnicima, obzirom da imate tu, ajmo reći, prednost raditi na zapadnim tržištima. Možete li nam kratko objasniti kako to izgleda općenito ta vaša koordinacija? Tu iznad gore vidimo neke slike vaših modela. Kako to izgleda u suradnji sa drugim projektantima i općenito koordinacija? Pa da, mi imamo sreće pa radimo na tržištu, ali i unutar industrije. Tu mislim na metalnu industriju gdje se svi projekti ili velika većina projekata od ideje do realizacije provodi u virtualnom okruženju. Kada govorimo o prednostima recimo digitalnih kolaboracija, to smo mogli čuti na prošlom DigiDeku i danas ovdje, uvijek se nekako najviše ističe ta usklađenost projekta i koordinacija. Ja recimo osobno volim vidjeti taj 3D model, lakše si vizualiziram probleme, imam nekako bolji osjećaj za prostor. Naša tvrtka je u prošlosti radila, još uvijek radi na projektima s kojima sudjeluju projektanti iz različitih država. Imamo čak situacije gdje se na temelju naših nacrta konstrukcije proizvodi jedna tvrtka, a montira neka druga. Upravo u takvim kolaboracijama vidimo najveće prednosti BIM pristupa. Ukoliko se menadžment u tom virtualnom prostoru na samom gradilištu odradi na pravi način, iako smo često na 100 kilometara odvojeni jednih od drugih i od samih gradilišta, stvari mogu jako dobro funkcionirati i u to sam se više puta i sam uvjerio na projektima koje smo izvodili. Ključne nekakve čimbenike u tom cijelom procesu bi izdvojio planiranje i točnost informacija s kojim raspolažemo. Samo još kratko, obično izvođačke tvrtke koje imaju proizvođače čeličnih konstrukcija imaju i svoje urede ili barem nekog naslonjenog na njih koji za njih radi radioničke dokumentacije i to. Kako je vaše iskustvo obzirom da vi čisto samo radite projektiranje, izvođačka firma može biti bilo koja negdje sa zapadnog tržišta, uspijevate povezati modele, dati im informacije, oni to koriste? Pa da, možemo reći da je starija praksa bila da su proizvođači čeličnih konstrukcija imali nekakve svoje in-house urede gdje bi projektni tim bio unutar same tvrtke. Dosta tvrtke još uvijek prakticira taj način, međutim proizvodnja čeličnih konstrukcija je sve više automatizirana i ne zahtjeva više jako puno radne snage, tako da su ljudi jednostavno outsourcali taj projektni dio. Yes. Tako da imamo tvrtke poput nas gdje mi dostavljamo te nacrte i numeričke fajlove proizvođača. A da se sad vratimo malo na domaće tržište, ima toga i tu, jel tako? Davide, vi imate nekih 15 inženjera, ako dobro znam, u vašem uredu. Surađujete obzirom imate i arhitekte, ali većinom imate građevinske inženjere. Surađujete s jako puno arhitektonskih ureda. Kako je iskustvo na domaćem tržištu? Vi ste radili na prilično velikim projektima, koliko znam. Kako je iskustvo s tih projekata kad je vezano na koordinaciju i konstrukcije, jel? Pa to ovisi od naručitelja do naručitelja, odnosno suradnika do suradnika. S nekom starom školom radimo stvarno old school, a s nekim modernim biroima, uredima radimo slično kako je Antun opisao u ovom projektnom dijelu. Mogu se osvrnuti recimo na jedan od posljednjih velikih projekata koje smo radili, to je Rimac, koji smo radili s Trial HD-om. Tu praktički od samog početka projektiranja, od idejnog projekta se radi u BIM modelu i u biti neki cilj nakon cijelog projektiranja je da se klijentu preda taj digitalni twin njegovog facilitija i da on odrađuje na kraju facility management po tome i daljna planiranja razvoja i izmjena u proizvodnji što god već mu bude potrebno. Vaše iskustvo, koje je iskustvo jednog statičara, meni se osobno jako često kolege žale da ne mogu iskoristiti modele arhitekata za proračune kad je u pitanju neki open BIM ili tak. Koje je vaše iskustvo? Možete li vi iskoristiti taj model? Možete li ga napraviti neku predobradu tog modela, nastaviti proračune ili imate svoj neki određeni proces?
Pa ovisno u kojoj smo fazi. Recimo in-house kad radimo sa svojim arhitektima, onda mi njima uvijek preliminarno, mi napravimo prvi neke preliminarne dimenzije, onda to njima damo i onda poslije je pitanje hoćemo li se mi nadograđivati te modele ili ćemo ubacivati njihove, ali to je sve u našoj kontroli i tu smo jako, jako dobro povezani. Dok recimo s vanjskima kad radimo, većinom se taj idejni napravi bez našeg inputa, i onda poslije mi radimo svoje modele. U većini slučajeva je to na razini toga da mi dobijemo IFC i jednostavno imamo drugi monitor na kojem gledamo taj IFC i onda ga režemo i ubacujemo si DXF-ove ili evo nešto slično. Uglavnom nije direktni import, ali je neki međukorak. Mislao je sa faksa, mene zanima osobno kako dio znanstvene zajednice sad trenutno gleda na cijele te procese koje se događaju. Znam da ste bili u Japanu, održali zajedno čak neko predavanje, posjetili ste jako puno ovih europskih sveučilišta. Koje su tamo prakse koje se primjenjuju? Da li tamo, ne znam, studente već uče neke određene stvari? Mislim, znam da faks ne sudjeluje direktno u projektiranju, odnosno možda na nekim kompleksnim projektima. Vi ste konzultantski, možda više uključeni. Što vi kažete na cijelu tu koordinaciju? Pa ne znam, često kod nas naša zajednica gleda jako negativno spram fakulteta, često, ne uvijek. Znači, često dođe, pa mi imamo super ideje, zašto vi to na fakultetu ne implementirate, zašto dođu studenti koji ne znaju, zašto ovo, zašto ono, ali ja mislim da je temelj svega zapravo suradnja naše i struke i fakulteta na kraju krajeva. Ima jako puno pojedinaca koji jako puno rade i na digitalizaciji, upotrebi modernih tehnologija i vrlo često se mi uspoređujemo prema onih ljestvicama 500 ili 1000 najboljih sveučilišta na svijetu, pa onda se priča Zagrebačko sveučilište nije niti u 500, ali pitanje je zašto bi bilo u 500? Zašto mi mislimo da sveučilište Zagrebačko bi moralo biti u 500, kad je u prvih 185 iz Amerike? Karikiram. Ja sam posjetio jako velik broj sveučilišta, i u Europi, i u Japanu, si rekao, i u Americi. Imam zajedničke kolege sa Tec de Monterrey u Meksiko i sad opet mi imamo predrasude. Tec de Monterrey, Meksiko, semestar studentski košta $15,000 američkih. Znači oni imaju jako puno toga što implementiraju, ali s druge strane mi imamo jako kvalitetne studente. Ja neću reći, često se opet govori, izlaze nekvalitetni studenti. Rekao bi na drugim sveučilištima sve je negdje uprosječeno jer je takav sustav edukacije. Kod nas izvrstan student može stvarno jako puno naučiti, a loš student će možda isto završiti fakultet. Tako da ta distribucija kod nas, ja mislim, izvrsnih je puno veća nego vani. Što se tiče digitalizacije vani, naravno, naš sustav sveučilišta je glomazan. Zagrebačko sveučilište je jedno od većih u Europi. Tu smo od filozofije do svega ostalog, 80 do 90 tisuća studenata. Svaka promjena iziskuje veliki trud i napor. Ja bih htio spomenuti da smo mi oformili sad specijalistički studij potresno inženjerstvo gdje ima jako puno toga gdje se koriste moderne tehnologije. Samo bih htio spomenuti da je inicijativa za to krenula 2018. Znači, 5 godina je trebalo da mi dobijemo dopusnicu da nešto promijenimo na sveučilištu. Postoje inicijative, jako puno inicijativa. Pričamo o sustavu. O sustavu, da. Jako puno, ali isto tako imamo jako puno pojedinaca koji rade odlične stvari. Ja bih recimo spomenuo sad nakon potresa. Svi ste sudjelovali, svi, i veliki broj ljudi je sudjelovao. Prvi dan koji je došao dobili smo one papirnate obrasce. 3. dan je već bila aplikacija. 5. dan ta aplikacija je bila bez greške. Ono što sad razvijamo je aplikacija za detaljne preglede. Znači, jer svjesni ste toga da su detaljni pregledi građevina, nalazi i sve ostalo. Ima svakakvih projekata. Znači, radimo nešto što bi trebalo univerzirati, što bi trebalo poboljšati, što ćemo digitalizirati. Također, kolega Sigmund, recimo na fakultetu, ja sudjelujem vrlo malo, sudjelujem u njegovom istraživanju, nije samo istraživanje, radimo VR okruženje za edukaciju studenata nakon potresa. Znači, kolega je posnimio enorman broj oštećenih građevina sa 360 kamerama, sa laserskim skenerima i cilj je zapravo educirati inženjere u virtualnom okruženju. Kada on uđe u zgradu u tom virtualnom ili čak i u proširenom okruženju, da može u stvarnoj zgradi zapravo vidjeti te pukotine. Tako da ima jako puno stvari koje radimo.
koje se možda nisu prepoznate ili se ne vide na van. Zato smo mi tu zapravo da osvijestimo cijelu tu priču, da kažemo svima što se radi, da ih zainteresiramo, da i oni nakon ovoga svega postavljaju pitanja i otkrivaju. Ono što je jako popularno sada u građevinskoj industriji, to je ta automatizacija o kojoj često pričamo. Tu bi se možda vratio malo na čelične konstrukcije, obzirom da su one možda najdalje odmakle od toga. Čelične konstrukcije, robotizacija, automatska proizvodnja. Vaš neki kratki komentar na to? Proizvodnja čeličnih konstrukcija kao visokotehnološki proces je idealan poligon za implementaciju novih tehnologija sa digitalizacijom i novim tehnološkim rješenjima kojim svjedočimo u zadnje vrijeme. To mi sve može dao dodatni zamah, a i sam čelik kao građevinski materijal je izvrsno tehnološko postignuće. Što se tiče, ajmo reći, direktne veze, model, proizvodna linija, ima li to, vidite li vi to, mislim, jel se to koristi na nekim projektima gdje ste vi radili? CNC strojevi u proizvodnji čeličnih konstrukcija su sad jako zastupljeni, robotizirana proizvodnja. Pa računalno upravljani strojevi ili takozvani CNC strojevi odavno su standard naše industrije. U zadnje vrijeme sve se više uvodi i robotizacija. U autoindustriji robotizacija je, ajmo reći, stara stvar, međutim u proizvodnji građevinskih čeličnih konstrukcija se primjenjuje samo kod tipskih komada koji se proizvode u velikim serijama. Zašto? Zato što se mora za svaki taj komad radi programiranje, ali sad daljnjim razvojem umjetne inteligencije nadam se da ćemo i tom problemu doskočiti. Mislim da imamo sreću večeras da imamo sa nama i dio izvođača koji će poslije reći šta je s radnom snagom tu zapravo, cijela ta proizvodnja se tiče i radne snage. Pa mislim da i dan danas u čeličnim konstrukcijama je relativno mali udjel fizičkog rada. Mislim da u budućnosti će čelične konstrukcije postati među prvim industrijama gdje će se u potpunosti eliminirati ljudski rad, pogotovo ako govorimo o teškom fizičkom radu. No. Vratit ću se sad na vas i na ovu vašu temu. Studenti, postoje jako dobri pojedinci, automatizacija, procesi, mislim, da li smatrate da se to treba raditi na faksu? Znam da ste već nešto radili, htio bi da nam to sve pokažete. Goran, ja stvarno smatram da se treba, ja nisam jedan koji je u većini. Smatram da stvarno studentima kad se pokaže nešto novo, nešto drugačije, oni konačno iskoče iz onoga, joj, sad sam na fakultetu, samo mijenjam brojeve u onom Wordu, i dobri pojedinci se toliko iskažu da nadmaše, ja mislim, i moje očekivanja kao mentora, recimo, na diplomskim radovima. Ja moram pohvaliti stvarno moje studente, evo ga, reći ću ih imenom: Mija Klasića, Ida Salaman, Antoni Ninčević, koji su dobili nagrade za najbolje diplomske radove u Hrvatskoj jer su samostalno inicirali da rade više. Što to znači? To znači da mi imamo određenu vrstu tehnologije, imamo određene softverme, imamo pristup softverima kao akademska zajednica, ali na pojedincu je dosta da se sam angažira. Recimo, Antoni je bio 1 godinu na FER-u, voli programiranje, došao je kod mene direktno i pitao me, ja ne bi radio običan diplomski, ja bi radio nešto vezano za potres, znam programirat, znam Grasshopper, znači neko vizualno parametarsko programiranje, smislili smo mu temu, tema na kraju ispala izvrsno, znači ideja svega je bila ubaci tlocrt čovjek i dobije sve one code prescription parameters vezano za potresnu obnovu, odnosno za potresno ponašanje, što nam može poprilično pomoć prilikom opet preliminarne procjene stanja, što može pomoći arhitektu da svoj nacrt ubaci u taj softver i da dobije, aha, tu ti je loš, probaj ubaciti tu zid i tako dalje. Svi vide taj slajd, zapravo radi se o onom metodi određivanja postotka površine. Pa nije samo postotka površine, znači on je sve parametar za postojeće konstrukcije koji se mogu definirati na bazi katnosti i tlocrta, automatizmom izračuna, znači ubaci se iz AutoCAD-a file i automatizmom ono što se radilo u nalazima, postoci zidova,
sve ostalo izbaci se van. Znači, Tako da, ipak ne možemo reći da se ne radi, postoje svijetli primjeri. radi se puno, samo se možda to ne vidi. Mora se biti aktivan na LinkedInu, pa onda ljudi vide. Da. Ok. Da se vratim još na ovu malo temu Aresa projekta i Donjogradskog bloka. Spominjali ste mi nešto malo i lidar kad smo se spremali, to i sve tehnologije. Što je tu još bilo zanimljivo, ajmo reći, što bi... Pa evo, ja sam ovako čovjek koji voli, recimo, dronove. Pa prijavljujem puno projekata na osnovu na dronova i inicirao sam puno toga kada je bio potres u Zagrebu da snimemo, odnosno da olakšamo inženjerima preglede zgrada dronovima, da dojavljujemo dimnjačarima, odnosno vatrogascima oštećenje dimnjak, uklonite taj dimnjak. Znači svi se sjećate koji je to bio manualni rad, penjati se na 4. kat, gledati dimnjak. Na kraju kraja i opasno. Naravno, tu postoje brojne prepreke i problemi. Ono što smo se mi susreli u zagrebačkom potresu je bio GDPR. Znači, država nam nije uopće dozvolila da snimamo objekte tek nakon mjesec dana. Što se tiče LIDAR sustava, procjena potresnog rizika se ne radi na svakoj građevini totalno detaljno. To možete si zamisliti kad se radi procjena rizika, na primjer, grada Zagreba, to su tisuće i tisuće objekata i mora se raditi na nekim pojednostavljenim modelima. LIDAR, odnosno fotogrametrija, dronovi, sve ostalo, može nam poslužiti na kraju krajeva i u određivanju geometrije tih objekata. Znači, LIDAR instaliran na dron je nešto što u 20 minuta preletimo jedan zagrebački blok, imamo geometriju u 4 cm preciznu, što je nama za procjenu potresnog rizika, odnosno oštetljivosti, sasvim dovoljno. Znači, to je jedna primjena LIDAR sustava kojeg imamo i na mobitelima, na iPhone-ima, a koje možemo instalirati na dron i vrlo brzo doći do nekih procjena oštetljivosti. Hvala. Znam da smo možda i razočarali sve, nismo pričali o čistom proračunu, o nekim silama, momentima, ali nema veze, to je bio cilj da pokažemo neku širinu. Htio bih se još za zadnje cjelinu dotaknuti jedne teme koja se odnosi na održivost, jer zapravo mislim da mi tu igramo jako bitnu ulogu. Znamo da postoje neke smjernice, NZEB, CO2 otisak koji mora biti minimalan. Davide, znam da se vi bavite i u području drvenih konstrukcija, jako puno, drvo je kao materijal, tako ajmo za to jako zahvalan. Kakav je vaš stav kod projektanta konstrukcija prilikom odabira tipa konstrukcije? Da li uopće vodite brigu o tome? Da li razmišljate o toj nekoj održivosti, budućnosti, recikliranju? Što mislite o tome? Pa evo, budući da još nema striktnih pravila o računanju, odnosno pravilnika o računanju carbon footprinta, ne radimo to u brojkama, ali svakako naša intencija od kad ja radim već 10 godina, prilikom razgovora sa klijentom ili sa naručiteljem, arhitektom, s kim god smo već ugovorili posao, uvijek pokušavamo naći najbolju opciju u smislu da to nije samo jedan faktor, ne znam, težina materijala kao što je bila nekad, nego je to jednostavno multifaktoralni pristup gdje se gleda i koliko je to green rješenje, koja je cijena materijala i koja je cijena na kraju krajeva izvodljivosti i gdje se nalaze resursi u odnosu na poziciju našu, odnosno poziciju te građevine. Tako da u većini slučajeva, recimo ako se radi o industrijskim halama, predlažemo drvenu krovnu konstrukciju, a u većini slučajeva zbog bolje pokrivenosti, brzine izvođenja i relativno jeftine izvedbe, recimo su to armirano-betonski montažni stupovi, ali onda recimo gore tu krovnu konstrukciju u drvenoj varijanti. Na kraju je uvijek investitor taj koji odluči, ili? Pa ovisno o tome koliko želite prepušta tu odluku nama. Znači moramo imati, ono što je poanta samo istaknuti, da moramo imati osviještene sve strane koje su uključene u proces projektiranja, da je to važno. Jel? Ono što mi je bilo zanimljivo da čelik recimo u svojoj proizvodnji je najzastupljeniji materijal, ali ujedno tako jedan od najvećih proizvođača CO2 ili otiska. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa da, mislim da je od 7 do 12% otpada na čelik i od toga 50% je čelika u globalnoj proizvodnji se proizvodi u Kini, koja još uvijek za proizvodnju čelika koristi visoke peći koji imaju nešto veći otisak CO2 nego neke druge tehnologije. No, mislim da je važno napomenuti da čeličarska industrija ulaže velike napore u održivu proizvodnju čelika.
Kad To- to pričamo je- o tome, pričamo o reciklaži, jer zapravo reciklirani čelik je taj koji ima jako puno manje. Pa da, u biti, kad govorimo općenito o održivoj proizvodnji čelika, to možemo gledati kroz dva aspekta. Prvi aspekt bi svakako bila reciklaža. Svi znamo da se većina čelika može reciklirati bez gubitaka svojstava, što znači puno manje ulaganje energije i resursa nego ako se proizvodi iz sirovina. I drugo je u unapređenje proizvodnje čeličnih konstrukcija, to jest unapređenje proizvodnje čelika. Sve više se koriste visokofrekventne peći, plinska tehnologija i sad jako popularno u zadnje vrijeme obnovljivi izvori energije. Vaše mišljenje kao člana znanstvenog? Pa evo, ja sam doktorirao na drvenim konstrukcijama, sad radim na betonskim konstrukcijama, a doma se radim čeličnu kuću, pa pokrivam sve materijale. Drvo je uvijek bio moj prvi izbor i što se tiče održivosti mislim da tu nema premca, ali čelik je nešto što nas zapravo je jako dobra konkurencija. Znači sve europske direktive od novog New European Bauhaus do svih ostalih akcija ne idu samo više danas gdje smo mi možda još uvijek stali na recyclability, waste management i to. Znači idemo korak dalje. Reusability, adaptability. Znači ajmo iskoristiti te konstrukcije, znači novi europski Bauhaus kaže moramo sačuvati naše na najljepši mogući način, ali probati iskoristiti materijale koji su već tu prisutni. E sad, kad govorimo o betonskim konstrukcijama, malo teže je možda iskoristiti postojeće elemente iz zgrade. Što se tiče čeličnih i drvenih konstrukcija, naravno pažljivim projektiranjem, a onda tu dolazi najviše do izražaja digitalizacija. Znači, to je jedan sustav koji je nužan ako želimo ići u smjeru reusability-a, znači dokumentacija svih spojeva, svih parametara, svega ostalog koji nas može dovesti do tog globalnog cilja 2050. sa reusability, recimo samo, kad govorim samo o tome. Jasno. Obzirom da nam vrijeme ističe, meni su rekli da moram završiti u maniri Stankovića nedjeljom u 2. Jedno kratko pitanje, umjetna inteligencija o kojoj će biti danas jako puno priče i konstrukcije, da ili ne, hoćemo li biti automatski klik ili ćemo ipak morati nešto raditi? Pa što se mene tiče, mojeg mišljenja, svakako mislim da će biti prisutna, ali opet moramo staviti ovo kao projektant konstrukcije da uvijek će jednostavno naš morat imati neku završnu riječ. Evo, tako. Isto pitanje. Pa naravno, mislim da se svi slažemo ovdje. Nekad je bilo internet, pa si prepisivao kad si našao informacije na internetu, danas je ChatGPT, ne daj Bože da student to koristi. Pa ako ga koristi s razumijevanjem i ako može nešto napraviti, ako može pomoći u optimizaciji i dolasku do informacija, zašto ne? U vašem području? Nažalost, morat ćemo raditi. Super, hvala vam na zanimljivim odgovorima. Nadam se da smo bili i vama toliko zanimljivi. Sva pitanja koja imate možda za paneliste, ja predlažem da ih postavite uz kavu i u malo okrepu. Ja bih samo htio da s ovog današnjeg panela ponesete zapravo tu svijest da cijela digitalizacija je zapravo jednako bitna kao i nosive konstrukcije za samu našu građevinu. Jel? Neću ništa puno više duljiti o tome. Sam centar je zapravo i zamišljen da postane neka okosnica ili nosiva konstrukcija za sve one koji se žele digitalno transformirati, žele saznati informacije na tu temu. Tako da evo, ja vam želim uspješan ostatak dana, puno zanimljivih tema i hvala vam još jednom. Hvala tebi.